Draga braćo, kao što znate, ovo je prva džuma u mjesecu Ramazanu, posebna blagodat, poseban trenutak. Jer svaki trenutak je u Ramazanu bitan, a posebno oni trenuci koji su bitni i van Ramazana, kad dođu ili dođe trenutak da se pojave u Ramazanu, onda to bude posebna stvar i posebna vrijednost kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a takva je džuma. Puno puta spominjemo namaz, namaz, namaz. Neko će reći, a što li ovo samo govore o namazu i samo se spominje namaz? Skoro da nema dersa, samo se spominje namaz i namaz. Čak sam puno puta i dobio takva pitanja. Pa ljudi kažu, zašto ne govorite, pravite fabrike, pravite škole, pravite... Nego malo, malo, pa namaz, pa klanjajte, pa namaz, pa klanjajte, pa sve je ovo drugo dobro. Dobro je da imamo fabrike. Fabrike je zadužena država ili opština ili kako hoćete. Škole, opet, pojedinci teško da mogu da prave škole ili da prave te neke velike institucije. Opet ima tu ko je zadužen i za to. Mi hoćemo da prekinemo odnos sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Hoćemo da upropastimo sebe tako što nećemo Allahu da padnemo na seždu, a hoćemo nešto drugo. Prvo treba čovjek da se dokaže i pokaže da je spreman da 5 puta dnevno Allahu subhanahu wa ta'ala padne na seždu, pa tek onda da razmišljamo neke druge stvari. Puno ljudi ima koji govore, jeste, znaš, tamo je problem kod oni, oni su takvi, takvi, oni tamo zbog čega su gladni, zbog čega su, a pitaš ga, klanjaš li, kaže, nije to za mene, još nisam ja to, doće vrijeme. Pa to je najosnovnija stvar koju treba da radiš. Zbog čega je najosnovnija stvar, vidjet ćeš danas. Zbog čega se puno puta govori namaz i namaz, vidjet ćeš danas. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kao što znate, objavio je Kur'an koji treba da ostane do sudnjeg dana. Znači, knjiga koja nije prevaziđena. I stalno ponavljam, kad se neki propis u Kur'anu ponavlja na mnogo mjesta, to ukazuje da je mnogo bitan taj propis i da čovjek treba da obrati pažnju. Jer ako hoćeš da ostane neka knjiga koja bi trebala da bude do sudnjeg dana, morala bi da bude tomovi i tomovi i tomovi odavde do Saudijske Arabije. Kur'an, toliko, ništa više. A puno puta spominje namaz, kažu islamski učenjaci, preko 100 puta spominje se namaz u Kur'anu. I onaj koji neće to da prihvati, kome nije bitno 100 puta da mu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže jednu stvar da mora da je radi, kako da pravimo sa njim školu, kako da pravimo sa njim bolnicu, kako da pravimo sa njim fabriku, kako? Pa on je izneverio emanet Allahov nakon 100 puta upozorenja, kako da ne izneveri tebe? Kako da ne izneveri bolnicu, da ne izneveri školu, da ne izneveri nešto drugo, kad emanet koji je 100 puta spomenuti naredba, njega to on interesuje. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže wa aqimu salah, naredba, i klanjajte, uspostavljajte namaz. Klanjaj, moraš, znači nije, pa ako mi se sviđa, klanjaću, ako mi se ne sviđa, neću. Ako se to nešto osjećam lijepo, klanjaću, ako se ne osjećam, neću da klanjam. Moraš da klanjaš. Hajde reci danas, pošto mi se ovo ne sviđa da jedem nešto, hajde cijel dan ću da gladujem. Jedan dan možeš, drugi dan, daj šta bilo, pa i da mi se ne sviđa, mogu da pojedem. Isto namaz, nema sviđanja, ne sviđanje, moraš da padneš Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu. Pazite vrijednost namaza. Propisi svi mimo namaza objavljeni su na zemlji. A iz počasti prema namazu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uzdiže Allahovog poslanika na nebo. Na mi'rađ, pa mu gore propisuje namaz i spominje kako se obavlja namaz, odnosno 5 namaza i tako dalje. Pazite, gdje? Na nebesima, nije na zemlji. Kažu, direktna veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala namaz i ne smije insan da prekine tu vezu. To je najveći vid pobožnosti Allahu subhanahu wa ta'ala. To je ono što nosiš u srcu, pokazuješ tu.
ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, jer Allah ti 100 puta kaže klanjaj i ti kažeš ja volim Allah, ali ne mogu da klanjam. Ja sam to dobar musliman, sve to, ali ne mogu to 100 puta, ne mogu da čujem nikako, nijedno mi nije došlo i ne mogu da padnem Allahu na seždu. A volim to islam, kako to, ako mi neko takne, ja sad ginem, sve to. Pazite kako je to kontradiktornost. Kako je to čudno da neko priča. Namaz je realizacija onoga što je u tvom srcu. Pa ako si iskren vjernik, neće ti biti teško da učiniš taj najbolji vid pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Spomenut ćemo dokaze, zbog čega to pominjemo stalno namaz. Dolazi čovjek od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže, o Allahov poslaniće, uputi me na najbolje djelo. Uputi me na djelo koje najviše voli Allah subhanahu wa ta'ala. Pa mu reče Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da klanjaš namaz u svome vremenu. Znači, nemam uče, spojim po 2-3 na kraj, to ja nešto ono, imam neki postić, kratim drva, ne mogu da se to sređujem, na kraj ću ja to tamo. Da klanjaš namaz u svome vremenu, a znaju se tačno vremena kad su uspostavljeni namazi i kad treba da se klanja. Nakon toga kaže čovjek, Allahov poslanik, nakon toga, kaže pokornost ili poslušnost roditeljima, pazite odmah na drugom mjestu, poslušnost ili pokornost roditeljima. Kaže čovjek, a nakon toga Allahov poslaniće, a on reče, borba na Allahovom putu. Da čovjek žrtvuje se na Allahovom putu, svojim životima, svojim imetkom, svojim vremenom, svojim znanjem, svojim drugim mogućnostima i sposobnostima kojih ima, da ih uloži radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer kad se spomene borba na Allahovom putu, ima mnogo borbi na Allahovom putu kako čovjek može da učestvuje i da pomogne ovu Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Druga stvar, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, hoćeš li zaštitu od Allaha subhanahu wa ta'ala na ovome svijetu? Treba li da te štiti Allah subhanahu wa ta'ala od svega što postoji? Mi smo nejaki, mi smo nemoćni, mi smo, muha može da nas ubije, komarac jedan obični može da te ubije. Insekt najsitniji može da te ubije. Znači, insan je nemoćan, nemoj da misli ja sam mnogo moćan. Najveći zulumčari koji su postojavali, Allah im je slao najsitnije stvari da ih unište, da bi se ljudi smijali i govorili da šta ga je uništilo. Onaj što je htio da sruši Kaabu, kaže njemu Allah, šalje sitne insekte, šalje mu posebne bolesti, male probleme, ali to ga je uništilo, pa mu se narod smijao, gdje si ti koji hoćeš da srušiš Kaabu, uništite mala stvar. Hoćeš li zaštitu? Hoćeš. Nema insana koji neće zaštitu, posebno danas, kad je zavist toliko rasprostranjena, kad je mržnja toliko rasprostranjena, kad je razno razna iskušenja koja su non stop oko nas. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko klanja sabah u džematu, neka zna da je pod Allahovom zaštitom toga dana. Neka zna da je pod Allahovom subhanahu wa ta'ala zaštitom toga dana. Hoćeš li da ti se olakša iskušenje kad te pogodi iskušenje, a ko je taj koji nema iskušenje? Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ja ayyuhalladhina amanu ista'inu bis sabri was salat. Inna Allahe ma'as sabirin. O vjernici, pomognite se kad vam dođe teško, kad ste u problemu, kad vam dođu iskušenja, kad vam preseli neko ko vam je najmiliji, najdraži, kad vam ode i meta, kad vam odu vaše letinje, kad vam ode auto, udes, pomozi se da ostaneš normalan, da ti ne ode razum. Wasta'inu bi sabr, saborom. Šta je sabor? Čovjek kaže, kako to sabor? Sabor je striktno da znaš, Allahova odredba je ovo bila da se dogodi, nije moglo drugačije. I čovjek koji se pokori Allahu i kaže, evo Allahova odredba, Allah je ovo dao da se dogodi, mnogo mu je lakše. Još čim da se pomognemo, bisabri wasala, namazom. Allahov poslanik, kad bi mu najteže bilo, on bi govorio, o Bilale, prouči ezan da se odmorimo. O Bilale, prouči ezan da se napunimo, da možemo da nastavimo dalje. To nam je spas, to nam je snaga, to nam je... Kažu čovjek, kad spusti svoju glavu na zemlju, taj najvredniji dio svoga tijela, ta negativna energija, ti problemi padaju sa njega.
odlaze isto kao uzemljenje čovjek kad ima. I zemlja odvuče negativne stvari iz njegovog mozga, iz njegove glave. Ti problemi nestaju. Zašto čovjek da izbjegava namaz ili zbog čega čovjek da ne želi da obavi namaz? Pazite, Allah subhanahu ta'ala spominje Zekeriju koji je tražio dijete, koji je neprekidno molio Allaha, kako ga je molio, kako je tražio nasljednika. Kažu, tražio ga je u mihrabu dok je klanjao, dok je obavljao namaz. Kako kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, فَنَادَتْهُ الْمَلَائِكَ وَهُوَ قَائِمُ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ, pa ga dozvaše meleki da ga obavijeste o radosnoj vješći. A gdje je bio on? قَائِمُ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ, on je bio onaj koji je u trenutku stojanja na namazu u svome mihrabu. Dozivaše Allaha subhanahu wa ta'ala i molaše Allaha da mu Allah podari dijete, da mu podari nasljednika, da mu da ono što je dobro za njega. Hoćeš li opskrbu? Čovjek u teškoj situaciji, non stop mu pomeneš, vjerujte da Allah sačuva iskušenja posebno u 99%. Ona sirotinja, njima ne pada na pamet da klanjaju. Sirotinja, uđeš tamo, oni ne znaju za Boga. U 99% oni što traže pomoć nemaju ništa sa islamom, odnosno sa namazom. Klanjaš li ne klanjam. 10 članova u porodici traži pomoć, niko ne klanja. Kako im šejtan to predstavi, pored svega toga što je sirotinja, što je potrebna dova da se upućuje Allahu subhanahu wa ta'ala, namaz im ne pada na pamet. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje kako je vjernicima slao nafaku dok su bili u mihrabu, u mjestu gdje su klanjali, u svojim mjestima za namaz pripremljeni. Kullama dakhala 'alayha Zekerija al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Svaki put kad bi Zekerija ušao kod Marijeme u njeno posebno mjesto u mihrab njen koji je bio namijenjen za klanjanje, našao bi kod nje raznoraznu opskrbu. Pa bi našao, primjera radi ovdje kod nas, zna se, ima period kad ima naranđi, ima period kad nema naranđi. Zimsko voće, ljetnjo voće i tako dalje ovdje kod nas. Pa bi on nalazio stvari koje tad nisu imale, otkud ti? Znači, to nije normalno tad da ima, otkud tebi dolazi ovo, kod nas trenutno ovo nema. Pa bi je pitao, enna leki hada, odakle ti ovo? Qalat huwa min indillah, reče, to je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne pitaj, to je Allah poslao, Allah dao, i ne pitaj odakle nafaka, dao je Allah subhanahu wa ta'ala. Hoćeš li džennet? Nama je glavni cilj, ko Bog inšallah, pored svega ovoga što imamo na dunjaluku, glavni cilj nam je džennet. Hoćeš li džennet? Nema insana koji ne kaže neću džennet, hoću džehennem. Bio je jedan Amr ibn Wud koji je došao da se bori protiv muslimana. Jedan od najjačih mušrika, nevjernika, došao i kaže, evo me, ja sam došao, hoću da idem u džehennem. Ima li od vas neko muslimana ko hoće u džennet? Kaže, evo, ja sam došao, nije me strah da poginem, hoću da idem u džehennem. Ima li neko od vas, vi ste kukavice, hajde da imamo, ko će u džennet od vas? Pa prvi koji izlazi je Alija radijallahu anhu. Među najmlađim koji je bio tu ashabima. Pa mu kaže Allahov poslanik, o Alija, sjedima preći od tebe. Ljudi koji su u godinama, ti si mladić, 17-18 godina, sjedi. Kaže, la vallahi, neću Allahov poslaniće, šanse nema. Hoću da mu pokažem da volim džennet. Hoću da mu pokažem da volim džennet. Pa izašao, stao ispred njega i zamotao se Alija, da ovaj ne vidi da je Alija mladić. Kaže, neću da se borim dok ti ne vidim lice, ko si ti? Kaže, došao sam za džennet, nije bitno ko sam, hoću džennet. Kaže, samo da mi pokažeš prvo ko sam. Pa kad mu Alija otkrio lice, kaže, zar nisu imali nikoga hrabrijeg i snažnijeg nego tebe? Tebe su navukli danas da pogineš, a znam ti oca. Mušrici bili zajedno, njegov otac i ovaj. Znam ti oca, ne želim da ti povrijedi mrtvog oca, da te ubijem, bježi od mene. Kaže mu Alija, ali ja želim tebe. Ali ja želim tebe da ubijem i želim da ti povrijedim tvog mrtvog oca. Hoću džene, zvao si me, evo me. Pa Allah dao Alija, s nekoliko udaraca ubio ga je. Hoćeš li džennet? Hoću. Hoćeš li džehennem? Evo ti džehennem. Ko traži džehennem? Nevjernik koji ne zna za Boga. Nevjernik koji oholnik, silnik.
A svaki musliman normalan treba da kaže hoću džennet. Navodi se da je Teuban, jedan od ashaba, drugog Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, došao i kaže: "O Allahov poslanice, uputi me na djelo koje će me uvesti u džennet. Hoću da uđem u džennet, u ljepote džennetske. Uputi me na djelo." Kaže mu Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Čini mnogo seđdu Allahu subhanahu wa ta'ala." Ako hoćeš džennet, čini mnogo seđdu. Kako činiš seđdu? Preko namaza pada se na seđdu. Čini seđdu Allahu subhanahu wa ta'ala. Svaki put kad učiniš seđdu, Allah subhanahu wa ta'ala ti obriše po jedan grijeh, a podigne ti po jednu deređu seva. Približite njemu. Zato ako hoćeš džennet, moraš to da radiš. Mladić donio Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Rabi' bin Ka'b, donio mu je vodu da uzme Allahov poslanik abdest. Pa Allahov poslanik uzima ona vodu, kreće da uzima abdest, pita onoga mladića: "O mladiću, imaš li neku želju? Imaš li nešto što bi mogli da ti ispunimo?" Kažu islamski učenjaci, Allahov poslanik je mislio želju na ovome svijetu, da mu daju nešto, da mu bude interesantno, dijete, mladić. Kaže: "Imam, Allahov poslaniće." "Šta ti je želja?" Kaže: "Da budem s tobom u džennetu." Ovako. Kaže Allahov poslanik: "Imaš li nešto drugo? Tražiš li nešto drugo na ovome svijetu da ti damo?" Kaže Allahov poslanik: "Samo da budem s tobom u džennetu." Kaže mu Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Fa'inni ala nafsik." Pomozi me protiv tebe, protiv tvoga nefsa. Kako? Bi kathreti sujud. Mnogo čini seždu ako hoćeš da ti ovo bude uslišano. Ja ću doviti Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti me pomozi da naša dova ili moja dova bude uslišana. Kako? Čini Allahu subhanahu wa ta'ala mnogo seždu i ne boj se, Allah subhanahu wa ta'ala će ti podari džennet. Pazite, Allahov poslanik jednog dana govori, obraća se ljudima i kaže: "Sa ovoga svijeta vašeg što imate, kao i svaki muškarac, kao i svaki čovjek, kaže, ja imam dvije ljubavi ili volim dvije stvari. Prva stvar jeste žene, druga stvar jeste miris. Ali posebna radost moga oka jeste u namazu. Sve drugo je posebno." Zato i spominja Aisha radijallahu anha: "Allahov poslanik bih se deo sa svojom porodicom, razgovarao, nekad bi znao i da pomogne porodici da čisti po kući. Ali kad bi zaučio ezan, kaže, Allahov poslanik bi izašao kao da nas nikoga ne poznaje." Kao danas nikoga ne poznaje. Zbog namaza je nama Allah subhanahu wa ta'ala učinio da nam zemlja bude čista. Pazite, kažu, zbog namaza je Allah dao. Prijašnji narodi nisu mogli da obavljaju svoje molitve gdje god stigneš. Nisu mogli po zemlji, po travi, po asfaltu, po trotoaru. Nisu mogli. Oni su morali samo u specijalna njihova mjesta, koji danas, što znate, posebne bogomolje imaju, posebni hramovi, posebna mjesta za to. A kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." Zemlja mi je učinjena da mi bude mesdžid i da mi bude čista. Pa kogod od moga umeta uđe u vrijeme kad treba da klanja, neka klanja tu gdje se nađe. Neka klanja tu gdje se nađe, ne mora da govori: "E, ja samo klanjam kad odem gore u Hadžimehovu ili kad odem tamo u neku druga, tamo klanjam, na druga mesta ne klanjam, to mi nešto nije kako treba." Mora da ti bude kako treba i treba da obaviš namaz. Na svakom mjestu ne smiješ da propustiš da ti se namaz, da ti namaz prođe, a da si ti nemaran. Niko nema opravdanje da ostavi namaz. Pazite, Allahov poslanik kaže, hadis Allahov poslanika: "La uzra li ahad." Znači, niko nema opravdanje. Allahov poslanik kaže: "Klanjaj stojeći. Pa ako ne možeš stojeći, klanjaj sedeći. Ako ne možeš sedeći, okreni se na bok. Ili lezi i klanjaj." Ima i ta situacija. Čak islamičnjaci kažu: "Sve dok možeš da pomeraš kapke od svojih oči, moraš da klanjaš, da daješ znak kapcima da klanjaš." Pazite do koje mjere je to. Nijedan drugi propis ne stoji tako da moraš da činiš sve dokle kapcima pomeraš. Nego čovjek bolestan, mala bolest ili ne mora da je, eto kaže mala, mala neka bolest, ne moraš da postiš. Bolest, ne mogu da sedim na jahalici, ne mogu da obavim hač, spada s mene odgovornost.
Druge stvari, znači malo neka bolest, a kaže namaz, sve dok možeš kapcima da pomeraš, ne smiješ da ostaviš namaz i ne smije namaz da ti bude znači tamo neka sporedna stvar. Također u stvari, ako hoćeš uspjeh na ovome i na onome svijetu, ponovo namaz. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kad afdaha al-mu'minun, vjernici su uspjeli. Koji su uspjeli? Oni koji obavljaju skrušeno svoj namaz. Oni koji obavljaju skrušeno svoju molitvu kako treba, oni će biti od onih koji su uspjeli. Pazite kako su ashabi drugog Allahovog poslanika brinuli i voleli namaz. Neprijatelji njihovi čekali bi kad muslimani krenu da klanjaju. Pa su govorili, nemojte da ih napadate jako dok ne dođe vrijeme namaza. Pa kad dođe vrijeme namaza, onda ih udarite. Kaže, oni više vole namaz nego što vole svoju djecu. Oni će nam pustiti djecu i sve da im uzmemo, a neće ostaviti namaz. Nego kad vidite da su u safovima, onda udarite. Prevara, obmana. Umjesto u tom trenutku da kaže, ne tad nećemo, ljudi odložili oružje. Zašto u džamije, zašto u mjesta gdje se Allah subhanahu wa ta'ala veliča, gdje se Bog veliča, zašto nekog na takav način i kukavičluk da uznemirimo. U islamu stoji, ne uznemiravajte onoga koji je u njegovoj bogomolji, pa iako nije musliman, ne uznemiravajte ga, ne dirajte ga. Ako ovi neki suprotno, pa što vidi da su se poređali u safe, e sad je prilika. Kukavičluk koji nema granica. Što se tiče prijetnje za namaz, pazi, ovdje smo dosad pričali sve šta treba da bi čovjek dobio uspjeh i na ovome i na onome svijetu, da bi postigao ono što mu je potrebno. Prijetnje ima mnogo kuranskih ajeta u kojima stoje žestoke prijetnje za one koji ostavljaju namaz. فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَاعُ السَّلَهُ وَاتَّبَعُ الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ الْقَوْنَ غَيَّا. Pa dođoše nakon pobožnih dobrih generacija, dođoše loše generacije koje ostaviše namaz, koje krenuše u slijedjenju ili jurenju svojih strasti, da zadovolje svojim strastima, e takvi će zaslužit gaj, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Kažu, šta je gaj? Posebna kazna na onome svijetu. Negdje stoji da je to jedna teška dolina, opasna dolina u džehennemu, od koje se utiče cijeli džehennem. Gospodaru, sačuvaj nas gaja. Sačuvaj nas te žestoke, teške kazne, te tog gaja gdje će biti ovi koji su stavili namaz. Pazite, zar nije to jedna velika i opasna stvar? U džehennemu će doći do rasprave, pa će biti rečeno džehennemlijama, ma selekekum fi sekar, šta vas je dovelo u sekar, također tešku, žestoku džehennemsku vatru, šta vas je dovelo tu? Prva stvar, zbog čega su u džehennemu? Kalu lem nekum inel musallin, nismo klanjali. وَلَمْ نَكُنُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ, nismo hranili gladnog. وَكُنَّا نَهُودُ مَعَ الْخَائِدِينَ, ismijavali smo se, bili smo s onima koji su loši. حَتَّى أَتَانَ الْيَقِينَ, sve dok nam smrt nije došla. Nisu rekli nismo prvo nešto, ne znam ti, završili poslove kod kuće, nismo kuću napravili, nismo vozili dobro auto, nismo. Prva stvar za džehennem, قَالُوا لَمْ نَكُنُ مِنَ الْمُصَلِينَ, nismo klanjali. Zato isto i u hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da će za prve stvari koje će insan bit pitan jeste namaz. Pa ako mu namaz bude dobar, sve će drugo nekako kasnije položiti. Ako mu namaz bude loš, odnosno ako ne bude imao namaza, on je propao i nema mu uspjeha. Također u hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam stoji da je rekao, između čovjeka i kufra, nevjerstva, je namaz. Namaz dijeli, kaže Allah subhanahu wa ta'ala za mušrike, za nevjernike, borite se protiv njih, mušrika iz Mekke, Kurejšije, pa ako povjeruju i namaz budu počeli klanjati, oni su vaša braća. Oni su vaša braća, nakon toga nema neprijateljstva. Pazite, šta se dešava kad čovjek sad dođe trenutak, hoće da klanja, neće u džematu. I tu je problem. Vrijednost džemata je velika.
Čovjek ne smije da zaboravi vrijednost džemata, jer džamije zašto gradimo? Zašto je ovdje uloženo milion eura? Zašto se ulaže u drugim džamijama? Pa zbog vas, odnosno zbog džemata, osnova i vrijednost jedne džamije, džemat, nisu zidine. Nije ovo što vidite vrijedno. Možda čak budemo i pitani pred Allahom subhanahu wa ta'ala zbog ovoga što je ovako urađeno ili uloženo. Tako. Ali ako budu dolazili klanjači i bude džamija živa, sve će se to nadoknaditi. Stoji da je došao slijepac kod Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Allahov poslanik, jesam li obavezan, slijep sam, nemam vodiča, jesam li obavezan da idem u džamiju? Kaže Allahov poslanik, stade, ne znaš šta da kaže čovjek, jer Allahov poslanik nije bio sve znajući, Allah je sve znajući, čeka objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa mu u datom trenutku reče, nisi obavezan. Taman onaj slijepac dode, a kaže Allahov poslanik, vratite ga. Vratite ga, pa su ga vratili. Pita ga Allahov poslanik, čuješ li ezan? Kaže, čujemo Allahov poslanice. Kaže, onda se odazovi. Nemam ti opravdanje, onda se odazovi. Nađi neko ko će te povesti. Nađi čovjeka koji hoće se vab zbog tebe da uzme. Nađi auto koje će doći da te uzme. Nađi nešto. Imaju ljudi koji kad mu kažeš hoću idem u džamiju, nemam auto, hoćeš doći da me uzmeš, hoću, povešu te. On se vapi, nađi toga insana. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu stoji da je jednog dana rekao, htio sam da naredim nekog da me zamijeni dok te klanjam, a ja dodem da zapalim kuće onim ljudima koji nisu došli u džamiju, kojih nema sa nama ovdje danas. Pa kaže, setio sam se da tamo ima žena i djece koji nisu obavezni da klanjaju u džematu, pa sam ostavio njihove kuće i nisam zapalio. Molim Allah, gospodar svjetova, da shvatimo koliko je bitan namaz. Molimo ga, subhanahu wa ta'ala, da shvatimo koliko je vrijedan namaz kod njega. Molimo ga, subhanahu wa ta'ala, da nam olakša, da nam da ljubav prema namazu. Svaki put kad klanjamo, da osjetimo i mi da smo na mi'rađu, da se naše duše uzdižu Allahu subhanahu wa ta'ala. Molimo ga, subhanahu wa ta'ala, da primi naša dobra djela, da pređe preko naših hrđevih djela. Molimo ga, subhanahu wa ta'ala, da oprosti nama i svim muslimanima širom svijeta. Amin. Ja rabbel alamin.